Danas važi novi sistem naplate putarine. Putarina se naplaćuje po pređenom kilometru, tako da za vozače putničkih automobila putarina na relaciji Stara Pazova Novi Sad iznosi sada 190, a ne kao do sada 240 dinara. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture i potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović prisustvovala je na autoputu kod Novog Sada početku rada zatvorenog sistema za naplatu putarine na deonici Stara Pazova-Sirik i istakla da je reč o pravednijem načinu naplate od dosadašnjeg. To je zatvoren sistem koji smo obećavali u prethodnom periodu, pre svega pravedniji način naplate putarine. Putarina se plaća po pređenom kilometru. Nadalje, sistem koji će sasvim sigurno omogućiti povećanje bezbednosti lokalnog, pre svega puteva i lokalnog stanovništva. Sistem koji će omogućiti isti iznos prihoda javnog preduzeća Putevi Srbije, budući da će se na ovim deonicama vratiti teški kamioni, to znači neće se više uništavati putevi u lokalnim sredinama. I sistem koji ćemo mi sigurno uraditi i do Horgoša, i isto tako Niš-Doljevac sa obećanjem da to bude naredne godine, do sredine naredne godine. Odmah prvog dana naplate putarine po novom sistemu mi smo razgovarali sa vozačima na naplatnoj stanici u Staroj Pazovi. Prvi put danas putujemo, tako da ok, sve za sada. Nema problem nikakav. A sad bude jeftinije za vas, na kojoj relaciji putujete? Vranje, Novi Sad je, ali mislim da je isto, nema neka razlika. Cena? Mislim da smo platili na vamo 700 i nešto dinara. Imali smo kod Niša tamo 190 dinara, sad ćemo vidjeti koliko je ovdje. Izgleda će biti jeftinije, jel? Činim se da su takve veze. Na kojoj vi relaciji putujete i koliko je to koštalo do sada? Pa krećemo od Novog Sada i ovo mi je sad prvo plaćanje, ne znam, 190 dinara činim se sad kolebi. Je to manje ili više nego pre? Manje, 240 je bilo. Super, zadovoljna sam. Jel vi često putujete? Ne, pošto sam iz Švajca. Jel ovo bude jeftinije ili kako? Ne znam, sad vidjet ćemo šta će da budne. Ovako je brže, bolje, efikasnije, jeftinije sigurno. Vozači putničkih automobila koji su do sada plaćali 240 dinara putarinu do Novog Sada, sada će za istu relaciju plaćati 190 dinara. Oni koji se sa autoputa isključe ranije plaćat će samo za deo puta koji pređu, odnosno 60 dinara do Inđije, 70 dinara do naplatne stanice Maradik, 90 dinara do Beške, odnosno 130 dinara do Kovilja. Na celoj deonici od Stare Pazove do Siriga putarina za putničke automobile će umjesto 570 iznositi 290 dinara, za motocikle umjesto 290 dinara koštaće 150, dok će vozači šlepera umjesto 3400 plaćati 1760 dinara.